što dobija grad Sombor, odnosno Zapadno-bački okrug, jeste savremeno porodilište. Prvi put rekonstruisano nakon 20 godina. Znači, urađena je potpuna adaptacija, rekonstrukcija i sanacija sa novim elementima, novim standardima koji će obezbediti uvođenje novih tehnologija i novih procedura. Ovom prilikom bih se još jednom zahvalio svim privrednicima grada Sombora i okruga koji su uzeli učešće u ovoj jednoj lepoj i humanitarnoj akciji.